Zastave takozvano Kosova i Velike Albanije koje su bile okačene preko puta hotela u kojem predsjednik Srbije Aleksandar Vučić odsjeda u Davosu tokom skinute su i javlja izveštajac Stanjuga iz tog švajcarskog zimovališta. Predsjednik Vučić je stigao u Davos gdje će boraviti do 19. januara, a po dolasku su ga preko puta njegovog hotela dočekale dve zastave takozvanog Kosova i Velike Albanije, ali su skinute.